Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Direktore, evo jutro su u Bijelom polju, zvanično počela i masovna vakcinacija stanovništva protiv koronavirusa. Eto, dočekamo neke prve informacije od vas, kako je interesovanje i da li ste negdje zadovoljni, ali možda i iznenađeni ostali. Tako, evo danas smo počeli, u celoj Crnoj Gori smo počeli sa masovnom imunizacijom, pa tako u Bijelom polju. Nalazimo se u gimnaziji Miloje Dobrašinović, gdje imamo 5 punktova za vakcinaciju. Vakcinisanje se vrši Sinopharm vakcinom, opticu i AstraZeneca vakcina, s kojom vršimo i aktivnu revakcinaciju građana. Od jutro su negdje oko 130 građana naših se prijavilo za vakcinaciju, tako da odziv je dosta dobro. Očekujem da će bude još bolji u toku dana i narednih dana. Koliko doza trenutno raspolažemo Sinopharm? Sinopharm dobili smo 5800 za prvu dozu, tako da dobit ćemo, naravno, dobit ćemo još doza, 201.000 dobijene Sinopharm na cijelu državu, tako da Bijelo polje će dobiti dovoljnu količinu Sinopharm vakcine za potrebe građana. Ono što je jako primijetno, možda čak i iznenađujuće, ali svakako i pohvalno, jeste da se čini da si veliki broj mladih ljudi Imali smo jutros i par tek punoletnih osoba sa 18-19 godina koji su javili da se vakcinišu. Tako da i oni pokazuju tu neku ličnu odgovornost prema svojoj situaciji. Ono što čini se također jako važno napomenuti jeste da nije obavezno prijavljivanje, da svako može doći za identifikacioni dokument u vakcinisanju. Naravno, svako ko želi se vakciniše može se javiti sa ličnom kartom, pasošem ili sa rastavom pasošem. Dakle, što se tiče Bijelo polje, trenutno raspolažemo sa Sinopharm i AstraZeneca vakcinom. Postoje li mogućnost izbora? Mogu da biraju građani. Mada sad velika je zainteresovan za Sinopharm. Najavljeno je, čini mi se da već danas evropski komesar Barkenji treba da poseti našu državu, stižu Pfizer vakcine, da li je Pa prva informacija vezana za Pfizer da će početi vakcinacija u Podgorici i Nikšiću. Pa će da vide za kasnije za ostale gradove u Bijelom polju u Crnoj Gori. Čini se da se epidemiološka situacija svakako stabilizuje i popravlja. Manji je svakako broj zaraženih. To neka možda i vaša poruka građanima koliko njih je važno da se u ovom trenutku ipak ne opustimo. Da nastavimo da se pridržavamo mjera i naravno da se vakcinišemo. Pa trenutna epidemiološka situacija je vrlo povoljna i treba iskoristiti da se imunizuje što veći broj. Jer moment kada padne broj zaraženih je pravi moment da se izvrši masovna imunizacija. Naravno da treba građani da se sačuvaju još određeni period dok ne imunizujemo što veći broj naših građana. Ono što također negdje moram da vas pitam jeste da iako je čini se, nego je definitivno tako da broj zaraženih opada s druge strane, eto vi ćete nam dati vašu informaciju, da li istina da su sada to ipak neke teže kliničke slike i teže slučajevi? Ili je možda pak do građana koji se možda ne jave opad? Da ima i ljudi više vole, da kažem, kućama da se leče, da odugovlače, da se ne jave na vreme lekaru i onda kad krene komplikacije, onda već malo pomože u ishodu da zarađe. Da ima manji broj zaraženih, ima opet i dosta teže kliničke slike i to bi opet bolje kolege iz bolnice da kažu da se hospitalizuju tako pacijente. Manji je broj ležećih pacijenata, ali se dosta teže kliničke slike. Uglavnom, vaša poruka građana je bio bolje da se naravno da dođe se otiču u što veće broju. Od četvrtka otvaramo vakcinalni punkt u školi Vlasov, tako da će biti pokriveni, da će ovo grad biti podeljen na dve celine, taj deo koji pokriva Vlasov, Vukovar, sve do Bistrice i ovaj deo. S tim što planiramo i mobilne timove za vakcinaciju u seoskim područjima i u narednih par dana i prednostimo se to na timošću. Sad sam ušao, vakcinisao se, imao sam kinesku vakcinu, normalno sve,
Da li se dobro osjećati, eto, da li je bilo straha? Nije bilo straha, super se osjećam. Svakome bih preporučio da dođe da se vakcinišće, prvo sebe da zaštiti, onda i ostale, da bi gledali što prije da izađemo iz ove situacije i ove epidemiološke katastrofe faktički. Odlučila sam da primim vakcinu, prično zbog svojeg zdravlja, zbog zdravlja i ostali, i svojih ukućanja, i normalno jer po ovim svim izveštajima da je bolje primiti nego ne i tako. Koju ste vakcinu primili? Kinesku, Sinopharm. I eto, da li je to vaša poruka i drugim građanima da se vakcinu? Normalno, ja sam vam primila, ništa cjepiva nisam, nadam se da kasnije neće da biti posledica i sve. Pošto sam ja rizična grupa isto i preporučila bih svima da ne odustaju, nego da se svi vakcinišu, čisto zbog sebe, zbog građana, jer sigurnije i za kretanje i za sve. I ekipa hitne medicinske pomoći je tu svakako da isprati. Jeste ovaj u cilju što bolje i efikasnije vakcinacije. Mi imamo ulogu asistencije ovdje u ovom slučaju. U slučaju da nekome dođe do kakve reakcije, anafilaksije ili nešto ovako, da budemo tu pripravni i da vršimo tu intervenciju. Eto, da li je od jutros bilo takvih slučajeva? Ne, ovaj, u razgovoru sa svim onima koji su primili vakcine, oni se dobro osjećaju, čak se eto i zahvalni su što smo prisutni tu i što brinemo o njihovom zdravlju.